Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na gradski stadion na Kraljevici, gde će se u 9. kolu Prve lige Srbije sastati domaći tim OK, gostujuća ekipa Rada. Mnogo istorije i tradicije ovde danas, ali retko su delili megdane ova dva tima u prošlosti, ipak tim OK je ponovo tamo gde mu je mesto nakon 7 godina pauze i 40 godina od prvog plasmana u drugu saveznu ligu bivše države. Posle 8 odigranih utakmica, tim OK je 10. na tabeli sa 10 osvojenih bodova, Rad je 7. sa 12. Još uvek je sve otvoreno, ali domaći teren mora da se odbrani. Zaječarci pune 3 godine ne znaju za poraz na Kraljevici, a svi se nadamo da će tako ostati i danas. Šef stručnog štaba tim OK Vojka Rajčić opredelio se za sledećih 11 fudbalera. Aleksandar Jovanović, Marko Cvetković, Ivan Dragićević, Nenad Kačar, Ivan Božović, Milan Blagojević, Marko Milenković, Miloš Rošević, Miloš Cvetković, Marko Golubović i Aleksandar Mitrović. Za Rad nastupaju Nikola Đurković, Dušan Stević, Igor Vučićević, Stefan Milosarjević, Luka Gojković, Aleksa Mrđa, Vukašin Đuđević, Bogdan Mandić, Miloš Radivojević, Mateja Gašić, Stanislav Zeljajić, šef stručnog štaba Zoran Rendulić. Sudija meča Aleksandar Lukić iz Valjeva, pomoćnici Milan Pešović Kraljevo, Ilija Novaković Guča, četvrti sudija Stefan Đokić, delegat utakmice Stefan Cvetković. Dragićević, 41. minut, vodi tim OK. Stanislav Zeljajić.